uz moju bih dalje je bliže. Poštovani gledalci, dobroveče. Neformalna grupa mladih Vrijeme je, njih 30-ak, organizirala je protestni performans ispred državnog parlamenta povodom godine bez vlašća. Performansom su zahtijevali od političkih lidera da konačno počnu raditi posao za koji su itekako plaćeni. Ako vlast ne bude formirana za mjesec dana, poručuju da će protesti biti dosta masovniji. Najavili su hiljade mladih na ulicama. Napominjem građane Bosne i Hercegovine da je svake minute jedan delegat potroši 2800 konvertibilnih maraka, odnosno da je u prošloj godini dana potrošeno na bezvlašće 2,1 milijun konvertibilnih maraka. Nakon toga zahtijevamo da se donese odluka, odnosno pravilnik, kojom bi delegati, odnosno poslanici u klubovima Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine ne bi primali mjesečne naknade sve do uspostavljanja vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Misle na nas tako što konstantno izražavaju zabrinuto za nas, što misle na naše studente tako što svoju djecu šalju vani da studiraju, tako da mi možemo studirati na našim lokalnim fakultetima, što misle na okoliš tako da kupuju najnovije automobile sa eco-friendly motorima, jer ko će zdravlje platiti, zdravlje neprocjenjivo na kraju dana. Neslavni rekord u Evropi ipak drži Sjeverna Irska, koja je danas ušla u hiljaditi dan bez vlade. Vlast takozvane dijeljene moći je srušena u januaru 2017. nakon što je zamjenik premijera i stranke Sinn Féin podnio ostavku zbog neslaganja sa planom o obnovljivoj energiji Demokratske unionističke partije. Raspodjela vlasti u kojoj premijer i zamjenik premijera imaju jednaku izvršnu moć uspostavljena je sporazumom na Veliki petak iz 1998. godine, kojim je okončan 30-godišnji krvavi sukob nacionalista i unionista. Mještani sela u okolini Bileće danas su na protestnom okupljanju u selu Simijova poručili da se osjećaju ugroženo zbog velikog broja migranata, koji u posljednjih godinu i pol prolaze ovim područjem i često provaljuju u kuće. Okupljanje je uslijedilo nakon što je prošlog vikenda jedan od mještana prilikom sukoba sa grupom migranata koje je zatekao u kući svog komšije, ubio jednog od njih. Ovaj problem se mora rješavati hitno. Evo, ja ću odmah sutra zakazati vanrednu skupštinu, pozvat ću ministra Lukača da je obavezno da se punkt koja milicija non stop dovoda bude u pomoći stanovništvu. U mjestu Gladoviće kod Zenice prilikom lova u ranim poslijepodnevnim satima smrtno je stradala jedna osoba, potvrđeno iz operativnog centra MUP-a Zeničko-Dobojskog kantona. Uviđaj je u toku, a dežurni tužilac je naložio obdukciju radi utvrđivanja uzroka smrti. Muškarac inicijala EA, osumnjičen da je jučer u sarajevskom naselju Stup ubio djevojku inicijala SD, predan je kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu. Iz tužilaštva je potvrđeno da će biti zadržan 24 sata i da će u zakonskom roku postupajući tužilac odlučiti o eventualnom prijedlogu za pritvor. DG, koji je također uhapšen, predan je federalnoj policiji, jer je MUP Unsko-Sanskog kantona za njim ranije raspisao potjernicu. Podsjećamo, tijelo 25-godišnje djevojke pronađeno je jučer ujutro ispred restorana u neposrednoj blizini pijace u sarajevskom naselju Stup. Naći radnika u Bosni i Hercegovini postaje sve teže, pa i za plaću veću od prosječne. Ipak postoji i slučajevi da se mladi iz Evrope vraćaju da rade neuobičajene poslove. Naša ekipa provela je dan sa jednim takvim mladićem na Vlašiću. Dževa Đulan iz Zence pastir je na planini Ranči u Dobretićima. Ništa drugo ne bi radio. Ovo je, kaže, njegova profesija. Pa ja kao mali, ja tišao sam u školu, imao sam svoju jednu ovcu i jedna janja. Čim dođem iz školu, imao sam volju za tim. Ja odmah idem, tjeram svoju ovcu i janje da ih čuvam. Na večer ili ujutra trebam da idem u školu, ja radim zadaću. A sve s tim što sam išao čuvat svoje ovce, jedva sam čekao tu subotu, nedjelju, da iziđem sa ovcama na ispašu. Čuvati ovce na BH planinama ipak nije igra. Nije baš nešto ekstra plaćen taj posao, koliko se radi, kolika obaveza. Ljudi su pod šatorima, šta ja znam, dođe vrijeme tog nomađenja, što ljudi idu u nomađenje. I nemaju onaj uslova, nije se on gdje okupat, nema se gdje prespava, spavaju onim šatorima. Vlasnici stada u Srednjoj Bosni ne mogu da nađu pastire. Ne pomaže ni plata od 1000 maraka. Draže im je otići u Njemačku. U Dževadovom slučaju ostanak se isplatio. Od gazde je dobio kuću.
Možeš ti tražiti ljude da nemaju uslove za to. Ja sam i unišao u to da se malo poboljša taj standard od pastira, od ljudi koji se bave tim poslom, od ovaca, od stada. Glavni cilj mi je bio baš da se to malo unaprijedi, to zanimanje, taj posao, da ne bude to neko drugorazredno zanimanje. Stočarstvo je važan segment i u razvoju privrede Srednjobosanskog kantona, posebno turizma. Stočarstvo i sam način u ovom slučaju proizvodnje vlaškog ili travničkog sira, kako ga ko voli zvati, je zapravo ono po čemu je i specifičan taj vlaški sir, od nomadenja do samog načina spravljanja. U Dobretićima srećemo i Marka Tokalića. Najveći dio života je pastir. Samo je kratko radio u firmi, u Sloveniji. Ne žali se što se vratio na pašnjake. Ili se da za ovce, ili dobro i preduzeće. Zapnikar je danas nima rada. Nima ako neće raditi. Uz pastirski rad obavezno ide i prijateljstvo. Ja više evo sad trenutno imam ovdje ovu svoju vraćalicu, na primjer za ovaca. Ja više volim sad da je ona ovdje sa mnom nego neki čovjek, neki pomoćnik moj ovdje. Jer više će me ona poslušati, ona nikad neće reći ono naš, ne mogu, neću, ovo, ono. Za koji dan će se dževad sa ovcama spustiti na toplije? Sve je spremno da se prezimi, a dževadu će sigurno prijeti poneka topla ljudska riječ. U nastavku gledajte. Projekcijom filma Taxi Blues Miroslava Stamatova otvoren Tuzla Film Festival. Mala BH općina postala poznata širom svijeta. Uspostavljanje država na etno-religijskom konceptu je recept za sve buduće konflikte. Ukoliko se ne prihvati građanski model nacije na Zapadnom Balkanu, konflikt je neizbježan. Ocijenio ekspert za međunarodne odnose Zlatko Hadžidedić na sesiji Kruga 99. O temi nacija i konflikti na Balkanu. I konflikti su sasvim sigurno izvjesni ukoliko mi ovdje na Balkanu ne odbacimo taj model nacije. Svi zajedno, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u Srbiji, u Hrvatskoj i drugdje. I okrenemo se onom takozvanom građanskom modelu nacije koja podrazumijeva da pripadnici nacije jesu svi građani koji su unutar određene države i koji prihvataju tu državu kao svoju državu. Ne prestaju pristizati reakcije na dodjelu Nobelove nagrade za književnost austrijskom književniku Peteru Handkeu. Iz Ministarstva vanjskih i europskih poslova Hrvatske saopćeno je da su zabrinuti zbog dodjele Nobelove nagrade osobi politički angažiranoj u davanju podrške velikosrpskoj politici Slobodana Miloševića 90. godina prošlog stoljeća. Britansko-irski novinar koji je izvještavao iz Bosne i Hercegovine za vrijeme rata, Ed Vulejmi, u tekstu za Guardian, piše da je nagrada pripala piscu koji negira postojanje koncentracionih logora i brani genocid, dok zemlja širom Balkana skriva masovne grobnice. Vijeće za opće poslove Europske unije, sačinjeno većinom od ministara vanjskih poslova zemalja članica, u utorak će ponovo razmatrati otvaranje pristupnih pregovora sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Rasprava će se nastaviti na prethodno usvojene zaključke u junu, prema kojima je otvaranje pregovora odgođeno. Na dnevnom redu je i priprema za summit Europske unije 17. i 18. oktobra, na kojem će biti razmatrani prioriteti Unije u narednih 5 godina, te Brexit. Napreduje turska ofanziva na sjeveroistoku Sirije. Zauzet je grad Suluk, koji se nalazi 10 km od sirijsko-turske granice i jugoistočno od grada Tal Abyad. U istom gradu su u međuvremenu zauzeta 42 sela i pogubljeno je na desetine civila. Među žrtvama je i kurdska političarka, 35-godišnja Hevrin Kalaf. S druge strane, na međunarodnoj sceni jačaju sankcije. Nakon Njemačke i Francuska je suspendirala prodaju oružja Turskoj i upozorila Ankaru da njena ofanziva na sjeveru Sirije prijeti evropskoj sigurnosti. Hiljade vojnika i pripadnika spasilačkih ekipa upućeno je u područja pogođena poplavama i nevremenom nakon udara najsnažnijeg tajfuna u novijoj historiji Japana, koji je nakratko paralizirao Tokio. Više od pola miliona domaćinstava ostalo je bez električne energije, dok je na aerodromima Narita i Haneda u Tokiju otkazano više od 800 letova, a djelimično je blokiran željeznički saobraćaj. Oko 27.000 vojnika, kao i vatrogasci, pripadnici policije i obalske straže, upućeni su na teren da pomognu ljudima koji su blokirani uslijed poplava u centralnoj prefekturi Nagano.
Voda je bila u kući iznad moje glave. Prevrnut je sav namještaj iznutra. Sada je poput perilice rublja. Ne mogu se vratiti kući jer su vrata blokirana namještajem i drugim predmetima koje je voda izbacila iznutra. Jučer oko 8 ili 9 sati rijeka je preplavila sve. Poljaci glasaju na parlamentarnim izborima na kojima se očekuje ubjedljiva pobjeda vladajuće partije Prava i pravde Jaroslava Kaczyńskog. Očekuje se da će stranka osvojiti više glasova nego na prethodnim izborima i dovoljno mandata da nastavi vladati sama. Opozicione stranke i evropski partneri kažu da je dosadašnja vlada naštetila nezavisnosti pravosuđa i dovela do toga da se u zemlji ne gleda blagonaklono na seksualne i etničke manjine. Birališta se zatvaraju u 21 sat, a preliminarni rezultati se očekuju najranije sutra. Želim da Poljska pobjedi, da Poljska bude Poljska, a da stranci dođu ovamo i znaju da su u inostranstvu. Oni imaju pravo na dobrodošlicu, ali Poljaci moraju imati prioritet. Politička situacija me gnjavi. Moji roditelji su čak napustili Poljsku jer su imali problema. Nadam se da će ljudi shvatiti da nešto nije u redu, da se zakon ne poštuje, da postajemo autoritarna zemlja i da će reagirati. Pored obrazovanja, osobe sa invaliditetom imaju i druge potrebe. Većina njih želi raditi. Poručeno je sa radionice o lokalnom akcionom planu u oblasti invalidnosti u Mostaru. Prava invalida se u našoj zemlji, za razliku od uređenih evropskih zemalja, krše na svakom koraku. Na lokalni akcioni plan u oblasti invalidnosti u Hercegovini čeka se već 3 godine. Do sad je izostajao dogovor kako i na koji način taj plan i provesti. Prava invalida se poštuju tek deklarativno. U praksi se na ovom problemu radi jako malo. Oni imaju benefite, međutim niko ne poštuje te benefite, znači sami poslodavci će se rijetko odlučiti zaposliti osobu sa invaliditetom, jer nekako vam tu efektnost i efektivnost proizvoda, odnosno rezultat vam je možda oni smatraju kao umanjen, međutim još uvijek mi nismo to društvo koje će raditi za opšte dobro sviju. Lelić ističe da je posebno važno u budućnosti raditi na otklanjanju prepreka. One su česte i invalidi se sa njima susreću gotovo svakog dana. Društvo je još uvijek velika prepreka za osobe sa invaliditetom. Društvo je to koje, na koje mi trebamo uticati što više. Znači, stigma je nešto što se svakodnevno dešava, pogotovo ako ste osoba sa invaliditetom. Iz udruženja Vedri osmijeh podsjećaju da već 2. godinu u praksi postoji asistencija u nastavi, koja je u stvari prvi cilj lokalnog akcionog plana. Federalni zavod za zapošljavanje jako puno pomaže na tom planu, dakle županijski zavod za zapošljavanje. Pojedine općine su to same od sebe rješavale. Dakle, svemu tome, znači, ministarstvo prosvjeti trebalo napraviti jedan sustav, jedan pravilnik da se zna kome, kakav, koja vrsta asistenta i da bi se uistinu postiglo puno toga. Učešće na radionici uzeli su predstavnici relevantnih ministarstava, zavoda, javnih institucija i kantonalne koalicije osoba sa invaliditetom. Organizator je bila koalicija organizacija osoba sa invaliditetom u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Zajedno smo jači uz podršku misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini. Nakon što je Ustavni sud Federacije Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim autentično mišljenje o zakonu o visokom obrazovanju kantona Sarajevo, kojim je osporen ponovni izbor Semre Čovaljuge za dekanesu Medicinskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, pokretači inicijative najavili su njeno ponovno podnošenje, ali ovog puta sa ispoštovanim procedurama. Rektor univerziteta je u međuvremenu najavio da neće potpisati diplome na kojima bude ime dekanese. Povod za ulazak u postupak autentičnog tumačenja zakona o visokom obrazovanju kantona Sarajevo bio je ponovni izbor Semre Čavaljuge za dekanesu Medicinskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, bez obzira na to što je Upravni odbor univerziteta prijevremeno razriješio. Rektor Rifat Škrijelj poručuje mišljenje Ustavnog suda Federacije neće promijeniti njegovo opredjeljenje. Ne mogu i neću i ne smijem imenovati za dekana osobu koja je u svom dosadašnjem postupanju na Medicinskom fakultetu počinila ozbiljne povrede zakona o visokom obrazovanju, statuta univerziteta, nije ispoštovala odluke sudova. Odluka Ustavnog suda Federacije ne odnosi se na meritum mišljenja, smatra Enver Konaković, predsjedavajući kantonalne skupštine.
I ovog puta je Zaja bila u pravu, ponovit ćemo proceduru, dobit ćemo, pribavit ćemo odgovarajuća mišljenja i donijet ćemo isto autentično tumačenje kao što smo to uradili prošli put. Rektor vjeruje da će uočene proceduralne greške biti otklonjene. Jedna od njih je neprovođenje javne rasprave. Ustavni sud Federacije je utvrdio da u postupku donošenja nije postupljeno po propisanoj poslovničkoj proceduri, jer prije usvajanja autentičnog tumačenja Zakonodavno-pravna komisija nije pribavila mišljenje i dokumentaciju od radnih tijela i vlade kantona Sarajevo. Autentično mišljenje je izazvalo žestoka neslaganja Konakovića i kantonalne ministrice obrazovanja Zinete Bogunić, koja danas nije htjela govoriti o ovoj temi. Odgovor nismo dobili ni od dekanese Čavaljuge. Rektor Škrijelj izričito je naglasio da diplome na kojima bude ime Semre Čavaljuge neće verifikovati svojim potpisom. Američka svemirska agencija NASA za mjesto za slijetanje misije Mars Rover 2020 odabrala je krater Jezero, koji je naziv dobio po maloj nerazvijenoj općini u Bosni i Hercegovini. A zahvaljujući ovoj misiji, prvi put u historiji odabrani uzorci sa Marsa bit će doneseni na Zemlju. U jezeru na Zemlji nadaju se da je ova misija šansa za razvoj njihove općine. Načelnica je uvjerena da sve to može biti inicijalna kapsula za razvoj ovog malog mjesta. Mi ćemo sa samim tim dešavanjima, znači slanjem rovera na Mars, napraviti neka dešavanja u jezeru. Vidjet ćemo šta će to biti, da li će biti maraton ili će biti neka biciklijada ili će biti nešto. Znači napravit ćemo vezu kretanja rovera prema Marsu i kretanja ljudi u jezeru. Vrlo moguće da će ići kao prijedlog da izgradimo jedan mali naučni pokazni centar NASA koji bi bio baš možda fizički smješten ovdje u jezeru. Nakon što je prošle godine primio muzejsku nagradu Vijeća Evrope, Muzej ratnog djetinjstva u Sarajevu dobio je novo priznanje. U konkurenciji muzeja iz 13 zemalja proglašen je najboljim slavenskim muzejom. Muzej ratnog djetinjstva dobitnik je specijalnog priznanja na dodjeli nagrada za najbolji slavenski muzej. Nagradu dodjeljuje Forum slavenskih kultura, muzejski profesionalci iz slavenskih država te članova Evropske muzejske akademije. U svom obrazloženju žiri je naveo da Muzej ratnog djetinjstva predstavlja izvanredno dostignuće, čiji glas se čuje globalno, te da je široko prepoznat kao vanredno vrijedno mjesto sjećanja i posticanja pomirenja. Mislim, mi smo definitivno ponosni što nekako kontinuirano doprinosimo što boljoj promociji muzeja Bosne i Hercegovine i Bosne i Hercegovine na jedan drugi način, da se ne priča samo o problemima, da se ne priča samo o nekim negativnim listama na kojima se Bosna i Hercegovina nalazi, nego dakle donosimo dobre vijesti i pozitivne priče. Ovo je novo međunarodno priznanje za Muzej ratnog djetinjstva nakon muzejske nagrade Vijeća Evrope za 2018. godinu u izboru za Evropski muzej godine. U međuvremenu, Muzej ratnog djetinjstva bio je među 5 finalista za godišnju nagradu Evropske muzejske akademije. Ovu kulturnu instituciju svakog dana posjeti na stotine gostiju. Fantastično. Mislim da je zaista ovo bilo potrebno Sarajevu i Bosni i Hercegovini. Dječja perspektiva rata, jer to je nešto što odrasle osobe ne mogu doživjeti, jer su one imale, odrasli su imali poseban stres koji su nosili sa sobom, a djeca neiskvarena kakva jesu, imali su definitivno posebno viđenje. Muzej je divan. Zanimljivo je jer sam čitao puno toga o ratu u Bosni i Hercegovini. Vidjeti muzej, odnosno rat, kroz perspektivu djeteta je posebna perspektiva. Emotivno je vidjeti kako su djeca doživjela rat. U užasnim uslovima trudili su se da sačuvaju svoje nevino djetinjstvo. Muzej ratnog djetinjstva otvoren je u Sarajevu početkom 2017. Muzej čini kolekcija ličnih predmeta, priča, audio i video svjedočenja, fotografija, pisama, crteža i drugih dokumenata koji dočaravaju iskustvo odrastanja u ratu. Ovo je jedinstven muzej u svijetu koji čuva hiljade priča i uspomena sarajevske djece. Prikazivanjem filma Taxi Blues Miroslava Stamatova sinoć je u Tuzli svečano otvoren 8. Tuzla Film Festival. Prve festivalske večeri crvenim tepihom prošetali su brojni ljubitelji umjetnosti. Među njima su se našli i istaknuti glumci Zijah Sokolović, Nikola Kojo, Momčilo Otašević i mnogi drugi. Na Tuzla Film Festivalu u narednih 8 dana bit će prikazano 95 filmskih ostvarenja u 5 kategorija, odnosno dugometražni, animirani, kratki, dokumentarni film i Future Generation Shorts film. Novina ove godine je Kids kategorija. Mi smo stekli povjerenje
poznatih ličnosti i uspješnih producenata i reditelja sa prostora Balkana u našoj filmskoj industriji. I evo, kao što ste imali priliku vidjeti u proteklih 7 godina, skoro smo ispunili kvotu svih najpoznatijih na našem prostoru. Festival je svake godine sve bolji, smatra dugogodišnji član žirija festivala u Tuzli Nikola Kojo. On dodaje da se na prostoru bivše Jugoslavije snima veoma malo filmova. Ja mislim da je ovaj festival dovoljno kakva nam je produkcija i koliko je u regionu, kako zovu pokojnu Jugoslaviju, ovaj bedna kultura i kinematografija. Ja mislim da je jedan ovakav festival sasvim dovoljan i dobro je da to ostane tako za sada. Dobitnik nagrade za životno djelo ove godine Zija Sokolović, umjetnik iza kojeg je 50 godina rada na filmu i u pozorištu. Što se tiče nagrade, mislim da je to jedan lijep dokaz da je nešto bilo i da to nešto što je bilo neko gledao i ostalo mu u sjećanju i sad se pretvorilo u stvarnost. I to je jako lijepo. Tuzla Film Festival traje do 19. oktobra, a sadržaj će se realizirati u Bosanskom kulturnom centru, Narodnom pozorištu Tuzla i dvorani Kaleidoskop. Osmodnevna filmska smotra bit će završena dodjelom filmskih nagrada Vila Tuzla Film Festivala. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine doputovala je u Atinu, gdje će u utorak igrati meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo naredne godine protiv Grčke. Nakon sinoćne pobjede nad Finskom u Zenici, reprezentacija BiH je zadržala šanse za direktan plasman na Euro, no za to će biti potrebne pobjede u sve tri preostale utakmice. Selektor Robert Prosinečki je uoči polaska rekao da su igrači sinoć napravili odličan rezultat, ali da to neće ništa značiti ako isto ne uradi u Grčkoj. Iako su Grci izgubili sve šanse za plasman na Euro, Prosinečki smatra da će biti motivirani. Novi izbornik, novi igrači, sigurno da je motiv više za njih da nešto naprave, da odigraju dobru utakmicu, sigurno neće ni razmišljati o tome da nemaju više šanse pa da će biti lagana utakmica. Sigurno je na teška utakmica, pogotovo nama Bosni i Hercegovini baš ne odgovara ta Grčka kroz neku cijelu ovu povijest, tako da sutra ili preko sutra ćemo sigurno opet morati dati sve ovako kao ovu utakmicu da bi dobro. Poštovani gledalci, u Dnevniku toliko. U nastavku vremenska prognoza i još nekoliko vijesti iz svijeta sporta. Hvala vam na pažnji i ugodan večer.